Амбасадорке Тигањ, вие сте од неодамна во нашата земја и морам да ве прашам какви се вашите први впечатоци? Da, došla sam prije nekih mjesec i po dana i takav mi je tempo i dinamika s obzirom na hrvatsko predsjedanje Vijećem Europske unije, na vaš izborni proces i promjenu vlasti. Sve to iziskivalo zaista jedan vrlo dinamičan period, tako da osobno moram reći da nisam još niti sama prošetala gradom da bih stekla dojam onog makedonskog života i svega onog što su mi govorili dok sam bila u Hrvatskoj, zemlja gdje je vječno sunce sjaj, gdje se dobro jede. Ali vjerujem da će biti prilike i za to. Jako sam lijepo primljena, obavila sam jedan impozantan broj sastanaka s predstavnicima svih struktura i to mi je poslalo poruku koliko su dvije zemlje prijateljske i partnerske, a i kolika očekivanja imaju od hrvatskog predsjedanja. Хрватското председавање со ЕУ доаѓа во момент кога Западен Балкан е актуелен, откако Франција стави вето да не се одобри почеток на преговори со Северна Македонија со Албанија. Проширувањето на ЕУ е токму еден од вашите приоритети. Што можеме ние да очекуваме од председавањето на Хрватска со Европската унија? Hrvatska je preuzela predsjedanje 1. siječnja. Po prvi put nakon 6,5 godina članstva u Europskoj uniji. Slogan hrvatskog predsjedanja je Snažna Europa u svijetu izazova. Taj slogan zaista govori da je Hrvatska preuzela predsjedanje u vrijeme velikih izazova i promjena kako na europskom, tako i na svjetskom planu. Imamo novi sastav europskih institucija, izlazak Velike Britanije iz Europske unije, a i na globalnom svjetskom planu suočavamo se s brojnim izazovima i ugrozama koji traže odgovore današnjeg svijeta. Zato je slogan, ponavljam, Snažna Europa u svijetu izazova. 4 su ključna područja koja obilježavaju hrvatsko predsjedanje. To je Europa koja se razvija, Europa koja povezuje, Europa koja štiti i Europa koja je utjecajna. Naravno, jedan od prioriteta hrvatskog predsjedanja je ovo što ste spomenuli upravo, a to je proširenje Europske unije na zemlje jugoistoka Europe. Hrvatska će organizirati u sklopu svog 6-mjesečnog predsjedanja u Zagrebu 7. svibnja sastanak na vrhu između država članica Europske unije i zemalja jugoistoka Europe. Namjera nam je da prije tog sastanka u konzultacijama s komisijom i državama članicama postignemo ponovno jedinstvo Unije oko proširenja. Namjera nam je da premostimo i deblokiramo ono što nažalost nije učinjeno u listopadu prošle godine na vijeću i da pronađemo rješenje kojim će se deblokirati odluka o pristupnim pregovorima između Europske unije i Makedonije. Hrvatska želi iskoristiti ovu priliku tijekom svog 6-mjesečnog predsjedanja. Smatramo da imamo nešto više znanja i spoznaja od drugih i upravo ta činjenica govori da možemo biti utjecajni, možemo objasniti našim sugovornicima i utjecati da sve države članice, a posebno države članice koje su imale rezerve na vijeću prošle godine, da promijene svoja stajališta i da pristanu na nastavak pristupnog procesa. Da li može da se очекува дека Северна Македонија ќе добие датум за почеток на преговори, можеби на самитот во Загреб во мај? Vrlo je nezahvalno davati procjene o ishodu, a posebno precizirati datum odluke. Vi znate da odluka se donosi konsenzusom svih država članica, ali kao što sam već rekla, Hrvatska će težiti, zauzimati se i pojačano se angažirati kako bi uvjerila države članice da je nastavak pristupnog procesa, da je otvaranje pregovora
kako bi uvjerila da se iznađe način i model kako bi Sjeverna Makedonija otvorila pregovore. Upravo zbog toga jučer je u Zagrebu 9. siječnja i službeno obilježen početak hrvatskog predsjedanja, znači došli je Europska komisija, a prije toga predsjednik vlade Republike Hrvatske, gospodin Plenković, bio je u Parizu, sastao se sa predsjednikom Macronom, s kim je razgovarao na tu istu temu. Danas se u Zagrebu razgovara sa predsjednikom komisije, već sljedeći tjedan će razgovarati s predsjednikom Europskog parlamenta, a isto tako i sa njemačkom kancelarkom Merkel. Znači sve te aktivnosti Republike Hrvatske u okviru njenog šestomjesečnog predsjedanja, a koje su već zabilježene na samom početku našeg preuzimanja predsjedanja, govore koliki je interes Hrvatske da se politika, da se proširenje Europske unije na zemlje jugoistoka Europe nastavi, posebno znači kada je riječ o otvaranju pregovora sa Sjevernom Makedonijom. Самитот во Загреб ќе се одржи по изборите во земјава закажани за 12 април. Сегашната власт, како што и самите кажавте, направи големи отстапки, но не доби датум. И вашиот премиер Андреј Пленковиќ синоќа кажа дека Северна Македонија направи големи жртви за да ја обезбеди својата европска иднина. Постои ли можност за датум пред изборите? Evo, moram ponovno ponoviti što sam rekla, da je vrlo nezahvalno, znači mi s optimizmom gledamo na napredak u predstojećem razdoblju i samim tim što smo vrlo aktivni već, znači u kontaktima, u konzultacijama s našim sugovornicima, s našim partnerima, s komisijom, s državama članicama, samim tim vjerujemo, znači zato i idemo u te aktivnosti, jer vjerujemo u pozitivan ishod, ali je vrlo teško i nezahvalno govoriti u ime drugih država članica. Ono što jasno i precizno mogu reći, a to je što će raditi Republika Hrvatska, odnosno što već radi Republika Hrvatska tijekom svog predsjedanja, znači na čelu sa našim predsjednikom vlade, gospodinom Plenkovićem, koji je već u ovom kratkom razdoblju početka hrvatskog predsjedanja pokazao iznimnu aktivnost i prioritet proširenja i otvaranje pristupnih pregovora sa Sjevernom Makedonijom stavio visoko na ljestvicu hrvatskih prioriteta kada je riječ o hrvatskom predsjedanju. По француското не беа споменати алтернативи за полноуправно членство. Дали сметате дека тоа е добро за земјите кандидати, како и за самата Европска унија? Pa europska perspektiva za zemlje jugoistoka Europe nema alternativu. Nema. Jednostavno pristupni proces je vrlo zahtjevan, dugotrajan i on mijenja i državu i društvo. Podiže razinu kulture življenja na jedan viši nivo i otvara mogućnost znači za transformaciju i države i društva, za provedbu reformi, strukturnih reformi, gospodarskih reformi, socijalnih reformi, jačanje pravnog sustava i ono što je najvažnije, time pridonosi stabilnosti ne samo te zemlje, nego i njenog susjedstva. Tako da smatram, kao što je Zagrebački summit prije 20 godina otvorio perspektivu mojoj državi za punopravno članstvo, za nastavak pristupnog procesa i zemljama jugoistoka Europe, smatram da članstvo u Europskoj uniji i taj put jednostavno nema alternativu. Преговорите за влез во Европската унија траат долго, тоа е долготраен процес. Кои поглави во преговорите беа за Хрватска најтешки? Hrvatska je pregovarala gotovo 6 godina, 35 pregovaračkih poglavlja. Teško je izdvojiti. Svako poglavlje zahtjeva priličan trud, jer angažman administracije institucija, ovisno o nacionalnim interesima, u svakom slučaju bila su to poglavlja 23, 24, tržišna poglavlja, ali teško je izdvojiti jer svako poglavlje zahtjeva jedan određen angažman i administracije
ni institucija i kad gledate teško je to izdvojiti. Какви се придобивките од вашето членство во Европската унија? Ogromno, iako smo evo 6,5 godina članice Europske unije, ali ti prednosti, benefiti članstva u Europskoj uniji se vide svakodnevno iz onog običnog svakodnevnog života. Građani prepoznaju prednosti članstva u Europskoj uniji, provode se strukturne reforme, konstantna je apsorpcija sredstava iz fondova Europske unije, ulaže se u infrastrukturne projekte, ceste, željeznice, mostove, LNG terminale, to su posebne prednosti hrvatskog članstva i Hrvatska je jednostavno članstvom u Europskoj uniji osnažila svoj ugled, utjecaj, vidljivost. Hrvatska je postala svjetski prepoznata turistička destinacija. Zaista imamo primjeren i zavidan broj turista tokom cijele godine. I evo spomenut ću grad Rijeka, dobio je titulu Europske prijestolnice kulture u 2020. godini. To su sve prednosti gdje članstvo u Europskoj uniji traži konstantan angažman, razvoj, napredak države i društva u svim područjima djelovanja. Какви се билатералните односи меѓу Северна Македонија и Хрватска и каква е економската соработка? Odnosi su dviju država, Sjeverne Makedonije i Republike Hrvatske, odlični. To su prijateljski i partnerski odnosi. Zaista imamo odličnu suradnju u brojnim područjima, obrazovanje, kultura, policija, zaista obrana. Što se tiče, znači kao dvije prijateljske partnerske zemlje, naravno da postoji potreba za unapređenjem te suradnje i mi ćemo raditi da bi ta suradnja mogla se podići na jednu višu razinu, posebno kada je riječ o ekonomskoj suradnji. Namjera nam je da baš ta gospodarska suradnja bi trebala pratiti, biti ekvivalent dobrim partnerskim i prijateljskim odnosima kakve imaju dvije zemlje. I još bih svakako spomenula da Hrvatska aktivno sudjeluje u prijenosu znanja i iskustava iz svog pristupnog procesa. Vrlo smo aktivni u projektima koje financiramo, koje promoviramo i gdje i šaljemo naše stručnjake iz državnih institucija u podršci Makedoniji, u jačanju njenih državnih i javnih institucija. Амбасадорке Тигањ, ви благодарам што одвоивте време да дадете интервју за Медиумската информативна агенција. Hvala vama.